to su Allahovi neprijatelji, to su kafiri protiv kojih se on mora boriti. Sada se spominje i u hadisima Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem brojne kazne za takve ljude, znači koji neće da plaće zekat, koji ne daju zekat, pa kaže ko bude imao, kome Allah subhanahu wa ta'ala da imetak, a on ne bude na njega davao zekat, predoći će mu se, u njegov imetak će mu znači doći u liku zmije otrovnice, znači gole glave i na glavi ima dva jeli roga, mala roščića koji su otrovni. Ona će mu se obaviti oko vrata, znači zmija će ga ščepati oko vrata na sudnjem danu. I ščepat će ga znači za donju vilicu i reće mu ja sam tvoj imetak, ja sam tvoje bogatstvo. I onda im je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je citirao kuranski ajet u prevodu značenja iz sure Ali Imran: neka oni koji škrtale u onome što im Allah iz izobilja svoga daje, nikako ne misle da je to dobro za njih, ne, to je zlo za njih. Na sudnjem danu bit će im o vrat obješeno ono čime su škrtarili, a Allah će nebesa i zemlju naslijediti, Allah dobro zna ono što radite. Znači, onaj ko ne plaća zekat je isto i po konsenzusu ashaba, muši, kafir, ashabi se borili protiv tih ljudi, protekirili ih i kad bi ubili nekog od njih ne bi uklanjen dženazu i zaplijenili bu sav imetak i čitavu porodicu. Znači, i porodicu su smatrali koliko je to bio grijeh, koliko je to bio kufr, da su, znači, zarobili bi i ženu i djecu, sve bi zarobili zato što babo ne plaća zekat. Sve su, znači, smatrali kafirima i nisu im klanjen dženazu i protekvirili ih, i to je rat kod islamskih učenjaka poznat kao borba protiv murteda za vrijeme Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu, i nema demokratije u islamu, nema da je većina odlučuje, nego u početku mnogi nisu, ili većina je smatrala, nisu bili sigurni, jeli kafir onaj koji ne dava zekat, pa im je Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu predočio, dao im je dokaze iz Kur'ana i suneta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa su oni svi prihvatili to, znači konsenzus ashaba da je kafir onaj koji ne plaća zekat, haram je napustiti konsenzus, ko ostavi konsenzus onih ljudi kojima je obećan džennet, oni se svi složili da je nešto tako, takav je kafir, jer nemoguće da oni pogriješe, nemoguće da bude greška u konsenzusu, da se svi složili ashabi, onima kojima je Allah subhanahu wa ta'ala obećao džennet za vrijeme života njihovog na dunjaluku, na zemlji, obećan je džennet, onda oni svi pogriješe po tom pitanju, to je nemoguće, a i garancija je Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da se umet neće nikada složiti na onome što je zabluda. Znači, nemoguće da konsenzus ashaba, znači onim ljudima kojima je obećan džennet, svi se složili da su nevjernici, oni koji ne plaćaju zekat, da su se borili protiv njih, ubijali ih, i kad bi ih ubili, ne bi im klanjen dženazu, nego bi bacali samo onako u šumu, u pustinju gdje je bilo, na smetište tamo. I, znači, zaplijenili bi im, zarobili bi žene i djecu, a poznato je li kad se dvije skupine vjernika pobiju, kad ratuju, da se između sebe ne smiju zarobljavati, jer što je poznato iz bitaka, iz bitke koje je vodio Ali radijallahu anhu protiv nekih drugih ashaba u bitci kod Deve između ostalog. Također je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: nema ni jednog vlasnika zlata i srebra koji na njih ne daje ono što je obavezan, a obaveza je znači zekat, a da mu na sudnjem danu neće biti iskovane ploče od vatre i on će biti bačen na njih u džahennemskoj vatri, pa će mu se ispražiti bokovi, prsa i leđa, kad god se ohlade, bit će ponovo vraćeni u prvobitno stanje u danu koji traje 50.000 godina, sve dok se ne završi suđenje ljudima i dok se ne sazna da li će u džennet ili u vatru. Pitali su o Allahu poslaniče, a šta je sa devama? On je odgovorio: ni vlasnik deva koji ne daje na njih što je obavezan, a jedna od obaveza je da ih pomuze na dan njihovog dolaska na pojilo, a da neće na sudnjem danu biti oboren lice na zemlju u najprostranijoj i najravnijoj pustinji u kojoj se neće gubiti ni jedno malo devče, pa će ga one gaziti svojim kopitima i gristi ustima, kad god jedna preko njega pređe, naiđe druga u toku dana koji 50.000 godina traje, sve dok ne bude završeno suđenje ljudima i dok se ne sazna da li će u džennet ili u vatru. Pitali su o Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem: a šta je sa govedima i sitnom stokom? On je odgovorio: ni vlasnik goveda i sitne stoke koji ne daje ono što je na njih obavezan dati, neće proći drugačije. On će na sudnjem danu biti obaren na lice u ravnoj pustinji u kojoj se ništa ne može izgubiti, a među stokom neće biti one koja ima povijene rogove, niti one bez rogova, niti one koji su se
niti one, znači, stoke koji su se rogovi slonjeni rogova. Znači, tak i nema. Pa će ga goveda i sitna stoka probadati rogovima i gaziti papcima, a kad jedno pređe preko njega, znači kad jedno od tih životinja pređe preko njega, drugog odmah nagazi, odmah rođe drugo u danu koji traje 50.000 godina, sve dok se ne završi suđenje ljudima i dok se ne sazna da li će u džennet ili u vatru. Hadis prenosi, znači, Muslim. Ovo ne može da zbuni neke ljude, da li se ne zna da li će u džennet ili u vatru. Znači, ovdje se spominje onaj koji nije isto, znači, pravila da ih pomuze. Znači, to su isto kazne za onoga ko se ne odnosi prema životinjama dobro, a mi znamo, znači, nasnoj svih ovih dokaza, teško li se, znači, mušicima, kao što se spominje u Kur'an, onima koji ne davaju zekat i još su u kafri u ahiret. Znači, nema sumnje, ovo je, jeli, nije ovo nada ta koja se njima dava, jer da se ne zna hoće li u džennet ili u džehennem. Zna se sigurno da onaj koji ne plaća zekat, da će ići u džehennem, tako su shvatili ashabi, tako su te ljude protekvirili, tako su nazvani nevjernicima, u to nema sumnje. A ovo se neke murđe hvataju za ovo, kao da li se, da se ne sazna da li će u džennet ili u vatru, pa kao eto govori ne zna se, možda mi ima Allah oprosti. Znači, to su zabludi ove murđe koje se tako hvataju za neke stvari koje ne razumiju, koje su im malo jasne, ostavljaju jasne dokaze o kufru onih koji ne klanjaju, kufru onih koji ne plaćaju zakat. Ali moje je da kažem kao što stoji u hadisu, pa ko hoće da tumači na svoju stranu, ko hoće da ne dava zekat, da ne klanja, ko hoće da bude kafir, nije moje niti da utajim znanje, niti je moje, jeli da nešto ja sad od sebe izmislim. Također se spominje da je znači rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ani vlasnik bogatstva koji za njega ne daje što je obaveza, neće proći drugačije, jer doći će na sudnjem dan njegovo bogatstvo u vidu zmije otrovnice i pratit će ga otvorenih čeljusti, pa kada dođe do njega, on će bježati od nje, a ona će mu vikati, uzmi svoje bogatstvo koje si skrivao, meni ne treba, pa će on morati zavući ruku u njena usta, pa će je ona harapljivo otkinuti i pojesti. Znači, ovo su sve kazne za nevjernike, na sada sačuva toga, to nisu, znači, kazne za vjernika, za muslimana. Musliman plaća zekat da ne bude kafir i musliman klanja, obožava, znači, Allah subhanahu wa ta'ala i namazom i zekatom da ne bi bio kafir.